Dragić Glišić je u izjavi za naš program povodom održavanja referenduma o Danu Republike Srpske, koji će, kako je najavljeno, biti održan 25. septembra, podsjetio da je Republika Srpska nastala u miru 9. januara 1992. godine. Ta činjenica je potpuno u suprotnosti sa onime što tvrde članovi Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, da je srpski entitet nastao 1995. godine. Glišić je, komentarišući nastupajući referendum, dodao i da građane Republike Srpske 2. oktobra očekuje još jedan važan politički događaj, održavanje lokalnih izbora. Sve ono što je nastalo u miru je trajno i referendum, ovaj koji treba da se održi 25. septembra, je zapravo odgovor srpskog naroda da potvrdi ono što je 92. rekao, da je svojom voljom rešio da živi u Republici Srpskoj i da time taj dan i taj datum će ostati trajna kategorija, kao što je i sama Republika Srpska, Dejtonski sporazum, trajna kategorija u koja nikada neće niti sme da bude stavljena po znak pitanja. Kao što je bitan referendum za sve srebreničke Srbe, bitni još jedan datum je dan kada će biti lokalni izbori, a to je 2. oktobar. 2. oktobar je dan kada svi Srbi, kako oni koji žive u Srebrenici, a i ovi zbog kojih smo danas ovdje kod vas u Zrenjaninu, kada vas pozivamo, sve Srebreničane koji imaju svoje familije, svoju zemlju, svoja ognjišta, svoju familiju, svoju rodbinu, grobove svojih, oni koji su ostali tamo, da dođu i da pomognu svoje braći, a ujedno i sebi, svima onima koji hoće da se vrate i da glasaju za zajedničkog kandidata za načelnika Mladena Grujičića. Ovoga puta sve srpske partije iz Republike Srpske, SNSD, SDS, PDP, Radikali, DNS, Savez za promjene i svi drugi su se udružili i stali za jednu srpsku kandidata, Mladena Grujičića. Na glasačkoj listići bit će također i Čamin Duraković, kandidat svih bošnjačkih političkih partija, ali oko koga su se okupili i oni. Ovoga puta 1800 Srba je više na biračkom spisku, što znači stavlja preduslov da konačno gospodin Mladen Grujičić ima šanse da pobedi, da stvori Srebrenicu bolje mjesto za život. Gospodin Milorad Dodik je na tribini u Srebrenici, kada je gostovao nedavno, rekao da će vlada Republike Srpske u slučaju pobjede srpskog kandidata ponovo aktivirati odluku iz 2007. godine, kada je donesena odluka o posebno socijalno-ekonomskoj brizi vlade Republike Srpske za Srebrenicu, i smatramo da kompatibilnošću lokalne vlasti u Srebrenici vlade Republike Srpske će Srebrenica dakako u slučaju pobjede Mladena Grujičića i političkih partija koje participiraju i u vladi Republike Srpske, konkretno SNSD-a Milorad Dodik, će stvoriti preduslov za brži ekonomski razvoj kako Srebrenice, tako i opština u okruženju. Zbog toga pozivamo da svojim dolaskom, prvenstveno 2. oktobra, a i 25. septembra, u slučaju znači, da se reše da dođe i da podrže referendum, dođu u Srebrenicu i podrže odborničke liste i kandidata za načelnika Mladena Grujičića. Za sve one koji budu htjeli da dođu, a ne budu imali svoj prevoz ili neku drugu logistiku, bit će dovoljno da nam se obrate ili nekoj osobi koju ćemo na vreme ovdje dostaviti kontakt osobu koja će biti zadužena za organizaciju prevoza, svi oni koji su zainteresovani da dođu 2. oktobra u Srebrenicu. Podsećanja radi, Narodna skupština Republike Srpske usvojila je početkom godine odluku o raspisivanju referenduma o Danu Republike Srpske, a kao datum je određen 25. septembar, i to na celoj teritoriji tog bosansko-hercegovačkog entiteta. Referendumsko pitanje o kome će se građani Republike Srpske izjasniti glasi: da li podržavate da se 9. januar obeležava i slavi kao Dan Republike Srpske?